U jubilarnoj, 10. po redu manifestaciji Noć istraživača u Srbiji će ove godine učestvovati čak 29 gradova. Tema ovogodišnje Noći istraživača biće konekcija i kako nas nauka globalno povezuje. Manifestacija ima za cilj popularizaciju nauke i učenje kroz zabavu. Pa su 27. septembra dobrodošli svi koji žele da saznaju nešto novo. Ova manifestacija pokrenuta je pre deceniju baš u našem gradu, pa će septembar biti u znaku ovog jubileja. Noć istraživača i ogranak Međunarodne astronomske unije u Srbiji organizuju šetnju i trku do meseca povodom 50 godina sletanja na mesec. U holu Prirodno-matematičkog fakulteta biće održana izložba maketa raketa ljubitelja raketnog maketarstva, a potom sledi šetnja pod nazivom 380.000 cm do meseca od PMF-a do observatorije na Petrovaradinskoj tvrđavi uz predavanje o čovekovoj misiji na mesecu i niz drugih zanimljivih sadržaja za decu i odrasle. Centralni događaj je 27. septembra u tržnom centru na St. Andrejskom putu 11 i u kulturnoj stanici Svilara. Novosađani će te noći moći da glasaju za naziv jedne vansolarne planete koju je Međunarodna astronomska unija dodelila Srbiji da imenuje. Evropska noć istraživača u Srbiji finansirana je iz programa Horizon 2020. najveći program Evropske unije za istraživanje i inovacione delatnosti, a u okviru podprograma Marija Sklodowska-Curie.